Financija Darko Radunović najavio je moguće dodatne mjere štednje nakon juna. Iako još nije poznato šta će one obuhvatiti, Radunović je gostujući u Američkoj privrednoj komori rekao da se nada da one neće ugroziti građane i privrednike. Jelena Đonović. Nova fiskalna strategija, koja bi trebalo da bude gotova do kraja juna, doniće i dodatne mjere štednje. Ipak, ministar financija Darko Radunović još ne može da precizira šta će one podrazumijevati. Nije to samo pitanje samih mjera, nego i pitanje vremenskog roka, u kojem trenutku će se koje mjere primjenjivati. Također je pitanje ponašanja, pod navodnicima ponašanja budžeta, odnosno punjenja budžeta. Ja se nadam da tim mjerama da nećemo ugroziti poslovanje u Crnoj Gori, da nećemo ugroziti građane Crne Gore. Mislim da postoji manevarski prostor u kojem sa nekim finim podešavanjima nećemo ugroziti funkcionisanje. Vlada je već krajem prošle godine uvela sanacione mjere poput smanjenja naknada za majke, odlaganja uvođenja dječjeg dodatka za nezaposlene roditelje, djelimičnog smanjenja plata u javnom sektoru i uvela akcize na gorivo. Ministar nije konkretno odgovorio na pitanje da li su MMF i Svjetska banka u pregovorima o stabilizaciji javnih financija postavili zahtjeve koji se tiču povećanja poreza, ali je rekao da će saradnja sa kreditorima, domaćim privrednicima otvoriti vrata stranih tržišta. Ta dostupnost nije bilo kakva dostupnost, to je dostupnost koja bi trebala da nam omogući nižu kamatnu stopu, trebala bi da nam omogući duže rokove, trebala bi da nam omogući dovoljni iznose za servisiranje obaveza koje nam predstoje. Članovi Američke privredne komore ističu da domaće privrednike najviše ometaju selektivna primjena poreskih propisa i retroaktivna primjena zakona. Radunović je najavio da će Američka komora, ali kako je rekao i drugi relevantni stručnjaci i zainteresovane strane, biti pozvani da učestvuju u izradi budućih zakona.